U saradnji sa Big Shopping centrom, sajam domaćeg turizma, čiji je domaćin bila Turistička organizacija Vojvodine, predstavila je u Beogradu proteklog vikenda sve ono po čemu je Vojvodina poznata, od salaša i čardi do gastronomske ponude. Mi smo obručke prihvatili da učestvujemo na ovom sajmu. Sa nama je bilo oko 23 lokalne turističke organizacije, proizvođači hrane, pića i mnogi drugi koji nastupaju, koji su prosto navikli da sa nama nastupaju na sajmovima u zemlji i inostranstvu. Praktično smo prezentovali štrudle iz Novog Miloševa, odnosno iz opštine Novi Bečej, koji su oborili rekord, Guinnessov rekord. Kampanja Vojvođanski ručak kroz autentičnu turističku ponudu poput ruralnog turizma, za kojim vlada sve veća zainteresovanost, biće organizovana i online i trajaće do kraja godine. Polako krećemo svi, ali svi zajedno sa lokalnim turističkim organizacijama se spremamo i za ovu letnju sezonu koja će biti izuzetno atraktivna. Dakle, evo, u Inđiji se otvara keltsko naselje, u septembru nas očekuje otvaranje vinskog hotela Helvecija u Vršcu. Do tada svi mogu uživati u zaštićenim prirodnim dobrima na otvorenom, gde mogu da se upoznaju i sa kulturno-istorijskim spomenicima i sa brojnim drugim sadržajima koje Vojvodina nudi. Kada je u pitanju statistika, podaci govore da je u prva četiri meseca ove godine Vojvodinu posetilo 38,6 domaćih turista više nego lane. U porastu je broj noćenja za 28% i to pre svega u banjama Vrdnik, Kanjiža, Banja Junaković. Sve ovo, ali i mnoge druge znamenitosti ovog podneblja, biće predstavljene narednog vikenda u novosadskom Big Shopping centru uz učešće 40 turističkih organizacija iz cele Srbije.